Balkanski fond za lokalne inicijative i ove godine dodeljuje Virtus nagradu za korporativnu filantropiju najodgovornijim kompanijama u Srbiji. Konkurs je otvoren za domaće i strane kompanije, javna preduzeća i medijske kuće. Dodatne informacije o Virtusu dostupne su i na njihovom sajtu. Konkurs je otvoren do 7. oktobra ove godine u 6 kategorija, odnosno ove godine ćemo dodati još jednu kategoriju u ime jednog malog jubileja, ovo je 5. godina Virtus nagrade i u skladu sa Evropskom godinom volontiranja. Nagrada za volontiranje se pridružuje ostalim kategorijama, a to su nagrada za doprinos na nacionalnom nivou, doprinos lokalnoj zajednici, za najbolje partnerstvo između biznisa i neprofitnog sektora, za medijsku kuću, za podršku najinovativnijem projektu i za malo i srednje preduzeće.